U Zvorniku je obilježeno 30 godina od oslobođenja grada. Tim povodom na centralnom spomen obilježju služen je parastos i položeno cvijeće za 1080 boraca poginulih u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Zvornik je obilježio 9. april, dan oslobođenja grada. Predstavnici udruženja proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata podsjetili su na važnost ovog datuma koji treba služiti kao podsjetnik svima da se bore za očuvanje mira i slobode, kako se stradanja više ne bi ponovila. Ovaj grad je pokušali su da okupiraju ekstremisti, muslimanski ekstremisti u periodu u početkom aprila 1992. godine, kada su se naoružavali iz raznoraznih izvora, što kaže, i iz magacina MUP-a tadašnjeg, i po gradu su znači širili ideologiju da će grad Zvornik, da će oni da drže grad Zvornik pod kontrolom. U znak sjećanja na nastradale položeni su vijenci zapaljene svijeće na centralnom spomeniku palim borcima iz proteklog rata. To je zasluga svih onih koji su živote dali za odbranu srpskog roda kad je bilo najteže, kad smo bili maltene napadnuti i prisiljani da uđemo u neke vode u ultimu Bosnu koju nije niko od srpskog naroda htio, branili smo da ostanemo u državi koja je postojala tada, međutim znaju svi šta je se nametnulo i do čega je došlo. Branili smo, odbranili i zahvalan sam, ponavljam, svim koji su živote dali u stvaranju Republike Srpske. Vijence su kod spomenika palim borcima položili gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović, predstavnici udruženja proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata, poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske te predstavnici policije.